Panđa, Papac, Rahimić, Pjanić, Meduljanin, Misimović, Lulić i Džeko, to je sastav Safeta Sušića, 4-2-3-1, očekivana formacija, Misimović je playmaker, Džeko je napred, Lulić i Pjanić su krila, Meduljanin i Rahimić ispred zadnje linije, koju čine Štepevi Panđa i Spakić, Bujđa je desni bek, Papac je lijevo. Tako je odlučio Safet Sušić i na gol stavio Kasagića, zaista je srećan svaki trener koji može da računa na takva dva dobra golmana. Evo Tonija Parkera, prve zvijezde francuske košarkaške reprezentacije koja je osvojila srebro na evropskom šampionatu. Evo Tonija Parkera, jedne od najvećih zvijezda Francuske. Vidjeli ste rukovanje sa Džekom i Zvezdanom Misimovićem. Veliki Toni Parker je izveo početni udarac i to je dokaz koliko Francuzi polažu nade u ovaj meč i šta sve ovdje žele. Laurent Blanc je rekao da će podnijeti ostavku ako ne izbori plasman na evropsko prvenstvo i mi želimo da mu se to i ostvari. Čekamo Thompsona da da znak za početak ovog velikog duela. Plavi su Francuzi, bijeli fudbaleri Bosne i Hercegovine. Meduljanin ima prvu loptu, šalje je na desni bok za Mujđu. Spahić. Meduljanin. Naprijed Džeko se otvorio. Džeko ima priliku da šutira. Pokušao je, odbija se lopta. I evo prvo kornera na utakmici za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Gledamo to iz drugog ugla. Odbila se lopta i završila u korneru. Stiže i Saša Papac na skok. Udarac iz ugla. Izvešće Miralem Pjanić. Gužva je u kaznenom prostoru. Izdaja se Misimović, tamo pokušao je da dođe do lopte, vidite ga sada u desnom uglu. Pjanić na prvu stativu, tu je bio Emir Spakić, interveniše odbrana Francuske i Lulić pušta loptu u aut, lopta i dalje za naš tim. Evo još jednom te gužve, pobjegao je Evri Emir Spakić, ali onda je ispred njega intervenisao Kavaje Meduljanin. Čujte podršku. Papac prešao je na poziciju lijevog beka, to je bilo i očekivano, jer je Panđa zauzeo poziciju štopera. Spahić, pa Panđa, Mujđa, pokušao je da prođe i dalje ostao u posjedu lopte, Mensur Mujđa, probio je taj desni bok, sada mu se otvara prostor i dalje Mujđa, centar šut, na drugu stativu ide lopta, da li će biti sada korner ili gol out. Udarac iz ugla broj 2, odlično otvaranje utakmice našeg tima, Reveyer je intervenisao. Evo još jednom taj prodor po desnom boku Mensura Mujđe. Sa ove strane Misimović, kratko dodavanje za Meduljanina. Misimović, odličan dribling Zvezdana Misimovića, centar šut. Dobra je to bila šansa, pa evo pokušaj Meduljanina, pritisak našeg tima i izlazi ta lopta za Meneza. Prvi napad Francuske, ovo je veliki ofsajd. Dobra reakcija naše zadnje linije. Na vrijeme su pustili Remija da uđe u nedozvoljenu poziciju. Evo Remija koji je vođa navale, fudbaler Olimpika iz Marseja. Prvenstveno zahvaljujući činjenici što je povrijeđen Karim Benzema. Koliko će nedostajati Benzema i Ribery ostaje da se vidi. Mada je Francuska sasvim sigurno ima toliko kvalitetnih igrača da ne može se reći baš da neće biti svejedno ili tačnije da će biti svejedno Francuzima, ali ipak ta dvojica su sjajni. Stoga, evo jednog pokušaja sa distance, stoga mislimo ipak da su navikli na igru Riberija i Benzeme, posebno Riberija koji je bio izuzetan. Tako da pitanje je koliko može da ga dostojno zamijeni jedan Menez, iako je to sjajan igrač. Sada greška i Lorisa. Smiruje svoje igrače Laurent Blanc. Do sada tri meča, od čega dva prijateljska. Nemamo pobjede protiv Francuske. Remi u Renu, bilo je 1-1. Bilo je to 2004. godine, Louis Dula
trener za Francusku, a Grlić za Bosnu i Hercegovinu. Dvije godine kasnije u Sarajevu bilo je 1-2, Huber je postigao gol, možda i jedini u karijeri za Francusku u posljednjim trenucima i donio Francuzima pobjedu. Ranije su pogađali William Galas i Barbarez i u ovim kvalifikacijama prva zvanična utakmica igra na olimpijskom stadionu. Lulić, ništa, odlična prilika. Evo još jednom, sve je dobro radio. Peti minut bilježimo. Zakasnio je Abidal. I dakle, konačno, na početku ovih kvalifikacija, prva zvanična utakmica. Francuzi su ruku na srce bili puno bolji, slavili sa 2-0. Strijelci su bili Karim Benzema u 72. i Florian Malouda u 78. minuti. Dakle, za 6 minuta su riješili pitanje pobjednika u tom meču. I Goloris na početku meča. Francuzi nemaju ideju kako prenijeti loptu na našu polovinu. E, to je taj novi kvalitet koji je unio Sušić. Sami pressing, stalni pressing. Džeko nije uspio da dođe do pozicije da šutira. Rami je izbacio tu loptu u aut. Šesti minut. Opet Lulić kroz noge Ramiju. Ispao je Rami. Poslije uspio da se ispravi. Treći korner. 3-0 u kornerima. Izblokirao je ovaj centar šut Florian Malouda. Već je izveden udarac iz ugla. Ništa od centar šuta. Pjanić. Ubačena lopta. Skače. Džeko. Tu je ostao i Panđa. Ovo je moglo biti opasnije. I dalje napad našeg tima. Lulić. Šokirani su, čini mi se, Francuzi početkom našeg tima. Okreće se Džeko. Traži poziciju. Lulić mu je otvoren. Vidio ga jedin Džeko. Riješi Lulić. Prije toga offside pozicija. Izvanredan početak. 7. minut. Evo još jednom, pa sad procijenite sami. Evo kako je ispao Rami. Misimović je gurnuo loptu za Džeka i na kraju ipak interveniše Movila. Reakcija Ramija. Skače Spahić na drugoj strani. Rahimić vrlo fino odnosi ovu loptu. Pjanić. Pokušali su da isprovociraju Miralema Pjanića francuski novinari sinoć nakon treninga našeg tima. Oslonili su se na jednu izjavu Lojka Remija, koji je rekao da je Miralem Pjanić jedan plašljivko, da bježi od duel igre. Pitali su Miralema kako to komentariše, on je jednostavno odgovorio da nema komentar. Samo su se nasmiješili i on i Safet Sušić. Kad sam već spomenuo Sušića, pojavio se jedan članak juče u L'Ekipu po kojem je Ivica Osim ponudio novi ugovor Sušiću, on je to odbio, pa su onda to povezali da želi da bude trener Paris Saint-Germaina, a naš selektor je izjavio da nikada tako nešto nije izjavio, jednostavno je rekao da nije vrijeme da se o tome govori. Kvalifikacije još uvijek nisu završene. Iako je sasvim sigurno ovakvim igrama našeg tima Sušić skrenuo pažnju i tekako na sebe. Medunjanin, Misimović, fino ide ta lopta na desnu stranu. Priključuje se ponovo Bujđa, bježi Maludi, odbija se lopta prema Luliću. Lulić, zatvoreni Lulić, pokušaj centar šuta. Misimović, ništa. Pogađa lopta Erika Abidala. Bolji smo na početku utakmice. Prvih 8 minuta pripada našem timu. Još ni jednom nisu zaprijetili fudbaleri Francuske. Papac. Još jednom Saša Papac. Džeko se vratio. Malouda mu uzima loptu. Bez faula. Florian Malouda. Evo Ramija. Evo velike prilike za Francusku. Ispala je naša obrana. I onda Hasagić. To je taj neugodni remi. To je velika Francuska.
kako samo malo prostora je dovoljno. Ostala je visoko postavljena naša obrana. I onda je jedan zadnji pas izbacio Remija u situaciju 1 na 1 sa Hasagićem, koji je izašao na vrijeme i pokupio tu loptu. Zahvaljujući prvenstveno tome što je Remi dao dufor, svira Craig Thompson, slobodan udarac za naš tim. Prilika za centar šut Zvezdana Misimovića. Francuska, Bosna i Hercegovina 0-0. Remi je pokazao našim igračima koliko moraju biti oprezni. Misimović opet na prvu stativu. Spahić prebacuje, Panđa se nije snašao. Goal out. Lopta unazad, očigledno uigrana akcija. Pokušao je Spahić da prebaci loptu, ona se odbija od Borisa Panđe u goal out. Zabrinut je Loran Blan, sada već. Evo kako je onu loptu izgubio Džeko, uzeo mu je Maluda i onda je bljesnula ta kontra. Remi je odlično reagovao u prvi mah i onda je ovdje pogriješio. Već se igra na drugoj strani, napad reprezentacije Francuske po desnom boku. Centar šut, Hasagić je ostao na prvoj stativi. Rahimić, žestok start meča. Evra, ovo će biti goal out. Za sada se vidi Jack Thompson, odličan start Mujđe. Evo još jednom remis izvukao na desno krilo. Ostao na prvoj stativi naš golman. Pokušao je malu da, potom i Nasri. Još jednom gledamo kako se spetljao vođa navale u večerašnjoj utakmici Francuske, Loic Remy, fudbaler Olimpika iz Marseja. 13 utakmica, 2 gola za Francusku. Izvanrednih 10-11 minuta. Opet je intervenisao Mvila. Uvijek ovako stoji Loran Blan. Nema baš mnogo mira. Na nogama je Safet Sušić, ali mirno stoji i gleda šta se dešava. Mislim da za sada, osim onog detalja iz 9. minute, Sušić itekako može biti zadovoljan onim što pokazuju njegovi izabranici. A Sušić je donio jedan novi kvalitet našem timu, posebno kada izgube loptu, obratite pažnju. Jer cilj Safeta Sušića je da po izgubljenoj lopti naš tim što prije do nje dođe i vrati u svoj posjed. I to izuzetno uspješno rade i iz tog razloga prvenstveno zadnjih 5 mečeva tim Bosne i Hercegovine nije primio ni jedan gol. I Goloris, druga lopta prema Remiju, skače Panđa, još jednom Remi. Čini se večeras raspoložen Remi. Nije uspio Pjanić, aut je za Francusku. U duelu Pjanić malo da. U svojoj brošuri ili biltenu, kako volite, za ovaj meč Francuzi su izdvojili naravno igrače koji su igrali u Francuskoj. Miralema Pjanića, bivšeg igrača Olimpika iz Liona, te bivšeg igrača Montpellier-a Spakića. Nije uspio ovaj lijepo zamišljeni pas Edina Džeke. Ubacivao se Misimović. Spakić gradi Remija, siguran Hasagić. U razgovoru sa zvaničnicima Francuske fudbalske federacije saznao sam da se večeras pribojavaju ovog susreta, da izuzetno respektuju tim Bosne i Hercegovine i selektora Sušića. Mediji su danas cijeli dan, kada je bilo riječi o fudbalu, prisjećali se nekih fantastičnih golova Sušića. Misimović nema prolaza, ali vidio je slobodu u desnu stranu. Zvezdan Mujđa, dobar centar šut, ipak Loris. Za kratko Menez. Greška Mavile, Pjanić. Dupli pas sa Džekom, Miralem Pjanić nije uspio da dođe do ove lopte. Patrice Evra, fudbaler Manchester Uniteda, odnosi ovu loptu. Vratio se Movila putu u loptu. Movila i Kabaje
su na poziciji zadnjeg veznog. Maluda, on bi večeras morao podnijeti teret zajedno sa Nasrijem, kreatora igre, ali za sada nismo vidjeli Nasrija. Evo mu lopte. Nasri nosi broj 11. Remi lijepo gurnuo loptu na lijevu stranu. Mujđa odličan do ovog momenta, izborio je slobodan udarac. Prekršaj je činio Patrice Evra. Evo još jednog tog duela. Evra jedan od iskusnijih u ovom timu. 38. nastup večeras. Još jednom ona akcija. Malo čas, fino igramo na sredini terena. To za sada odlično funkcioniše. 15. je minut. Francuska, Bosna i Hercegovina 0-0. Rezultat koji Francuze vodi na evropski šampionat. Evo greške, Nasri. Za sada ovako pokušavaju zadnjim pasovima prema naprijed Francuzi. Konkretno malo čas ubacivao se Menez. Rakimić, dolazi lopta do Lulića. Papac. Emir Spahić. Kapiten malo smiruje u igru. Meduljanin. Rakimić. Spahić. Mora lopta do Kenana Hasagića. Hasagić traži Misimovića. Teško će u ovom vazdušnom duelu, kao što se ispostavilo, Zvezda doći do lopte. Sjajan pas Pjanića. Lulić. Lulić. Misimović. Dribling Misimovića. Lulić se ubacuje. Odbija se lopta Zvezdanu. Na kraju još uvijek prilika. Misimović. Ide lopta preko gola. Šteta. Vjerujem da ni Francuzi nisu očekivali da ćemo ovako lako dolaziti u poziciju da ugrozimo gol. Sjajan pas Miralema Pjanića za Senada Lulića. Loptu igru vraća i Goloris. Na pravom mjestu usamljeni Emir Spahić. Džeko. Kako je samo srušio svog čuvara u toj borbi za loptu. I sada će prekinuti igru Craig Thompson. Rami je bio jedan od najboljih u onoj utakmici koju su odigrali Francuzi na stadionu Asif Erkatović. Pružio je malo lakat Edin Džeko, a iskoristio to da padne kao pokošen štoper francuskog tima. Lopta vraćena fudbalerima Bosne i Hercegovine, ali na način da će izaći sad svi igrači Francuske prema našem golu, no evo, uspjeli su to na brzinu onako da izvedu naši. Lopta kod Kasagića. Spahić. U ovom momentu dvije zadnje linije obje reprezentacije u razmaku od nekih 40 metara. Džeko, sada je Evra kraj njega. Nije ni pokušao fudbaler Manchester Uniteda da skoči na ovu loptu u duelu sa fudbalerom Manchester City-a. Sjajno, Džeko! Džeko i dalje, imali snage za šut, dribling, Džeko, šutira, brani Loris. Kakva peta Zvezdana Misimovića. Kako je samo Rami ispao ovdje. Nasri. Menez. 7-0 udarci. Kakav podatak. Ne, ipak su to, ovo je u okvir gola. Menez se ubacio u sredinu. Evra. Maluda.
Menez, Nasri. Imao je spor, rekao sam, sa Blanom. Jednostavno, selektor Francuske je rekao da se Samir Nasri ne zalaže dovoljno utakmicama reprezentacije. Ovaj mu je to zamjerio, ali evo, to su izgledili. Kasnije ga je čak Blan i pohvalio. I dalje bez ideje Francuzi. Mvila. Kabae. Dupli pas sa Menezom. Nasri. Kratka dodavanja Francuza, dokaz su da nemaju ideje. No to nikako ne smije da opusti naš tim. Evo pokušaja duplog pasa, izgubljena lopta. Džeko. Misimović. Želio je odmah da izbaci Mirale Mapjanića, Zvezdan Misimović. Nije u tome uspio. Patrice Evra. Nasri. Evra. Probijen je taj prvi bedem naše odbrane. Evo pokušaja centar šuta. Odlično je to izblokirao Mujđa. Pokušao je malu da. Rahimić. Misimović izvukao na desnu stranu. Treba mu tu podrška, pruža mu je Rahimić. I onda Mvila uzima loptu. Goran Maluda. Vrlo opasni igrač Chelsea. Nasri. Za sada remi stoji na nekih 35-40 metara od našeg gola. Kao najistureniji. Pa se povremeno izvuče i na desni bok. Mijenjaju se u špicu, za sada bar Remi i Maluda. Evo Malude, prelazi lopta preko njega i ide do Lulića. Lulić, pritisak Nasrija, urodio je plodom. Reveyer. Maluda. Polako Francuzi dolaze do svoje igre. Spahić se ispriječio na ovaj šut koji uputio Floran Maluda. Kaba je. Maluda. Prolazi pored Rahimića. I evo slobodnog udarca. Već je ovo iz zone šuta. A znamo kakve šutere imaju Francuzi. Kandidati su i Kaba je i Nasri. Pa i Maluda. Ali i Abidal, ni njega ne treba zaboraviti. ...27 metara tačno. Evo, pokazuje nam to ova grafika. Ipak 26. Ako nastaje ovako Francuzi da guraju loptu, moglo bi spasti ispod 25. U kadru je Samir Nasri. 22. minut je. Vraća još jedno metar i po. Nazad Craig Thompson, naš živi zid. Hasagić je postavio četvoročani živi zid. Evo, to možete i da vidite. Nasri ili Maluda. Ipak Samir Nasri pogađa Edina Džeku. Evra. Ima li ofsajda? Da, da, ofsajd je, ofsajd je. Ništa, ništa od svega toga. Neće se radovati Francuzi. Već mnogo prije prvi pomoćnik Francis Andrews podigao je svoju zastavicu. Evo, obratite pažnju, u ofsajdu, evo dokaza, bio je Remi. Spahić uzima loptu Menezu. I dalje Emir Spahić. Probija Lulić po lijevoj strani. Offside. Šteta. Odmah upozorenje Craiga Thompsona da ne smije Lulić dizati ruku u znak protesta. I ne bi trebao. Senad Lulić ima žuti karton. Pogledajte koliko je jasna ova situacija bila i vidjelo se to i prije nego što je Spahić gurnuo loptu Luliću. Imali sada ofsajda? Nema. Remi ispred njega, Boris Pandža. Remi vidio ubacivanje Meneza. Odnosi loptu Pandža. Malo nespretno, ali uspješno. Misimović
odlično za Pjanića, lijevo je Džeko, evo lopte za Edina Džeka, nije baš najbolja, Džeko, prilika je, ništa! 24. minut. Sjajna šansa. Moralo je bolje. Pitanje je koliko će ovakvih prilika biti večeras. Prešla je lopta preko noge Džeku. Ostaje 0-0. Bude se i francuski navijači. Vide da ovako ne može. Za sada raduje da izuzetno dobro funkcionišu Zvezdan Misimović i Miralem Pjanić. Odlično se nadopunjuje. Evo još jednom. Sada je Pjanić gurnuo loptu Zvezdanu. Misimović. Misimović gleda gdje je Džeko. Pjanić je tu. Pjanić diže ruku. Lulić. Evo Lulića. Prema Džeki. Ipak lopta unazad. Dobro igra naš tim. Dobro igra naš tim. I Francuzi mogu biti zadovoljni što je za sada 0-0. Spahić, prekršaj, paulirao je Remija, pogledajte gdje ga je odgurao. Još jednom se žale ovdje Francuzi na offside, a bio je čist kao suza, jer je jedna od nogu, a noge se gledaju, Remija bila bliža našem golu. Pa ako ćemo tako, jedna situacija pred francuskim golom je bila čistija od ove. Ne ostavio to po strani, Škoti za sada sude dobro. Evra. Gubi loptu Kabaje. Akcija iz Wolfsburga, nije uspio do sada. Krenuo je u kontra stranu Džeko. Znao je da će tamo krenuti naš napadač Zvezdan Misimović. I upravo tamo poslao loptu. Mujđa. Pjanić. Nazad za Spahića. Papac, Medunjanin, Panđa. 17. nastup Panđa za reprezentaciju. Zagrača Mehelena. Spahić. Naš kapitan večeras upisuje 54. nastup za reprezentaciju. Ne treba žuriti, bez obzira što zvižde Francuzi. Kad sam već pomenuo Spahića, najviše nastupa, 63 sa ovim večeras ima Misimović. Spahić 10 manje. Slijede Bolić, Barbarez, Mucić, Kasagić. Još jedan dokaz ozbiljnosti večeras. A evo i ovih prvih 27 minuta pokazuju da nisu slučajno bili oprezni Francuzi. Je i da na komentatorskoj poziciji TF1 nacionalne televizije Francuske sjede Vincent Lizarazu i Arsène Wenger. I mi smo imali namjeru da dovedemo nekoga od naših poznatih bivših igrača. Molili smo Faruka Hadžibegića, pa Duška Bajevića, Barbareza i tako redom. Međutim, oni su ipak izabrali da iz lože prate večerašnji meč. Offset pozicija, Poran Manu da. Da. Idu oni poznati talasi sa fudbalskih terena. Zaista ovaj večerašnji meč pred 80.000 ljubitelja futbola, još jednom ona šansa Edina Džeke, po svemu podsjeća na duel svjetskog ili evropskog šampionata. Naši navijači nisu baš raspoloženi za ove talase, oni više vole da navijaju za svoju selekciju. Mada, eto, pružaju podršku. Rahimić. Radi se Misimović. Pušta Thompson da se igra dalje. Još jednom Misimović, Rahimić,
Janić. Bilo ide ovaj napad. Misimović. Ovo sada mora biti faul. Ali pušta prednost Thompson, iako je Menez očigledno faulirao Misimovića. Lulić traži Džeku. Evo Papca, Džeko! Papac se iznenada našao u kaznenom prostoru. Mogao je ozbiljnije zaprijetiti iz ove situacije. Odlučio se na asistenciju. Sada ostaje prazan prostor za Meneza na drugoj strani. Spahić. Pa Saša Papac. Stiže Lulić. Beduljanin. Papac. Mislim da je ova lopta išla na Himiću, ali svejedno. Pjanić. Džeko. Dupli pas sa Pjanićem. Prolazi Pjanić. Samo za kratko. Erika Vidal. Evo zašto igra u najboljem svjetskom timu, Barceloni. Nasri. Reveyer. Mviva. Odlična lopta za Remija na lijevu stranu. Remi. Maluda. Ispred njega je Muđa. Maluda. To su njegovi gubinzi, siguran Kenan Hasagić. Hasagić koji je odbranio 11 teraca Riju u prvom međusobnom duelu sa Francuzima. Još jednom ona situacija maločas, kako je samo izašao Rami na ovu loptu i onda Erika Vidal pokazao zašto je tako veliki igrač. Sušić je tražio prekršaj, mislim da nije bio pravo. Pola sata, sjajne fudbalske predstave, posebno našeg tima. 0-0 je, čime Francuzi mogu biti zadovoljni. Misimović. Ostaje lopta za Pjanića. Pokušaj duplog pasa, Evra na pravom mjestu. Nasri će pokušati organizovati napad Francuske. Menez. Vara Papca. Ostavio je Saša Papac prostor za Reveyera, ali je to pokrio Meduljanin. Evo napada po lijevoj strani. Maluda. Pasagić. Džeko. Slab pas. Lulića. Nasri. Menez. Pokušaj Papca. Ovo će biti žuti karton. Ovo će biti žuti karton. 32. minut. Prvi žuti karton na utakmici, ako je moja evidencija tačna, Saša Papac neće igrati naredni meč. Evo šta mogu da izaberu, osim dobrih i sigurnih intervencija Hasagića, Francuzi, kada je reč o njihovim napadima, ne treba zaboraviti onu sjajnu priliku Remija iz 9. minute, ali ima ih i naš tim. U 24. je Džeko sam izašao, pa Lulić u 5. pa Džeko u 18. I dalje 8-0 udarci. Maluda, neugodna lopta. Dobro to rješava naša odbrana. Ovo je bio faul. Ovo je bio faul za žuti karton, tako je. Bravo za Thompsona. Odlično je Muđa krenuo. Kava je dobija javnu opomenu. Joan Kava je, igrač je Newcastle Uniteda, 7. nastup večeras. Velika borba u kaznenom prostoru Remija i Emira Spahića. Papac. Meduljanin. Nesporazum i gol Loris. Fantastičan golman Loris. Nije ni čudo što je kapitan večeras. Posjed lopte na strani našeg tima 52-48%. Samir Nasri. I ovih 48 zaradili su u posljednjih 15 minuta. To sam želio da kažem. Prvih 20 apsolutno sve je bilo na našoj strani. Naravno, niko nije mogao očekivati, bilo bi potpuno iluzorno da naš tim u onom ritmu izdrži svih 45 minuta i pritišće Francusku.
Mvila. Kabaje. Evra. Kabaje. Mvila. Diže ruku i dobija loptu. Revejer. Menez. Bježi Medunjaninu. Samir Nasri. Nasri ide na desnu nogu. To je bilo očekivano. Nasri i dalje. Revejer. Dupli pasa Nasrijem. Nasri uspjeva nekako da ubaci. Ovo je bio faul u napadu Meneza. Evo i on sada maše rukama, ali njega Thompson ne upozorava. No dobro, važno je da je vidio ovaj prekršaj u napadu. Evo još jednom. Bliži lopti bio je za sada veoma dobri Mensur Mujđa. U kadru Sušić. Mislim da nema šta da zamjeri svojim igračima. Lepa peta Misimovića. Traži se sada Pjanić, pokušao je tome Duljanin, nije uspio, sve kao i uvijek dobro prati Patrice Evra. Mvila. Nasri. Kabaje. Menez. Nasri. Ježi Revejer. Nije prošla ta lopta na svu sreću. Lulić. Aut za naš tim. Dobro je sada malo prebaciti igru na polovinu protivnika. Izaći na centar igrališta. Papac je malo okrijevao da krene na ovu loptu. Medunjanin. Pa Panđa. Mujđa. Prilazi mu Pjanić. Pjanić prolazi. Njega je teško čuvati. Pjanić. Odlična lopta, ali ne prolazi do Misimovića. Vrlo lijepo je ovo vidio Miralem Pjanić. Još ljepše se ubacio na drugu stativu kao drugi špic Zvezda Misimović. Lulić. Rahimić. Pa Panđa. Spahić. Opet drugi put večeras kapiten smiruje igru. Sada već nema, kako bi naš narod rekao, šibica gdje da padne na stadionu Francuska. Vjerujem, čak šta više, duboko sam ubjeđen da ni jedne slobodne stolice nema u ovom momentu. Lopta i dalje u igri, bez obzira što traži aut Loran Blan. Lulić je tu dobio i jedan udarac u ovom duelu. Medunjanin vraća nazad loptu svom golmanu, igrač Makabe iz Tel Aviva. 17. nastup Harisa Medunjanina. Četiri gola je dao. Posljednji Luksemburgu. Panđa. Maluda izbacuju aut. Janić, Džeko, odlično otvara desnu stranu. Evo prilike, Mujđa, Mujđa, Džeko, promašio je loptu. Ostaje 0-0. Koliko samo dobrih prodora Mujđe po desnom boku. Medunjanin, Spahić. Zrelo, fino igra tim Bosne i Hercegovine. Bez i malo panike. Mnogi od ovih igrača nisu igrali pred ovolikim brojem gledalaca. Ali to ništa ne znači večeras. Džeko, dobra lopta, Pjanić je smiruje. Ima udarca, Medunjanin, odbijena lopta, korner. Četvrti. Ispriječio se Rami. Ne, on je ostao ovdje uz out liniju, žali se na povredu. A izuzetno ljut je Loran Blan u ovom trenutku. Evo šta je bilo. Možda ga je malo nagazio tu Edin Džeko. Nenamjerno, vidjeli ste to.
Došao i Panđa na skok, tu je Papac. Imamo odlične skakače, možda to treba iskoristiti već sada. Pjanić dobro ubacuje, ali lopta preleće sve naše igrače. Pada na glavu Mvili. Pino Medunjanin, Lulić, ovo je bila opasna igra, da. A i ruka Mvile. Evo dobro gol! Edin Džeko 1-0. Pogledajte ovo. Ovdje je bio slobodan udarac. I onda brzo izveden. Edin Džeko se okrenuo, skinuo sa leđa Remija i fantastično pogodio. Bravo majstore, i kako ovo dobro zvuči. Vodi Bosna i Hercegovina na stadionu Francuska i to više nego zasluženo. Edin Džeko. Ovako i izgleda Loran Blanc kao na ovim novinama. Veliko slavlje našeg stručnog štaba, zasluženo vodstvo Bosne i Hercegovine od 40. minute. Ovo mislim da je bio 12. udarac prema golu. Francuzi nisu ni blizu po toj statistici koju dobijamo na kašičicu, ali to je manje važno. Važno je da Bosna i Hercegovina vodi na stadionu Francuska od 40. minute golom, fantastičnim golom Edina Džeka. Njegov jubilarni 20. gol za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Bujđa izbacuju aut. Šokirani su Francuzi. Kako navijači, tako i fudbaleri na terenu. Dok slave naši navijači. Maluda treba sada izdržati do poluvremena. Otići sa ovom prednošću na odmor, zaslužen odmor. Revejer. Menez. Mvila. Finiš prvog dijela. Kabaje. Menez. Revejer. Nema ideju, nazad lopta za Nastrija. Kabaje. Svi naši igrači su iza lopte. I Džeko. Evo Pjanića, to se isplatilo. Dupli pas sa Misimovićem. Pjanić ulazi u sredinu. Nema veze, igra se dalje. Kabaje. Revejer. Nasri. Ušao je dobrih 10 metara na svoju polovinu po loptu. I to je ilustracija postavke odrane naše ekipe. Mvila. Pritišće ga Misimović. Revejer. Ispred njega je Lulić. Lopta za Nasrija. Panđa ispred Remija. Abidal. Nasri. Kabaje se stalno nudi, ide sa jedne na drugu stranu, pokušava da poveže rastrzanu Francusku i rastrganu u prvom poluvremenu. Ponovit ću još jednom na čemu je insistirao sve vrijeme Safet Sušić, to je da se igra uz igrača, da se što prije lopta vrati u svoj posjed. I evo i večeras u prvom dijelu to itekako funkcioniše. To je nešto što ranije nismo radili. Mislim da smo ranije više gledali kako da što prije stanemo u zadatu postavku nego da dođemo do lopte. To se sada iz korijena promijenilo. I evo šta se dešava. Ide Džeko. Nije uspio da dođe do ove lopte. Bliži lopti bio je ranije. Menez. Izuzimajući 9. minut, potpuno bezopasna Francuska. 44. minut. Nasri. Nasri i dalje. Prošao je Nasri. Menez Hasagić. Veoma oprezan, iskusni Kener Hasagić u svom 44. nastupu.
majstorije Samira Nasrija. I onda odličan pas, ispao je na kraju i Papac, što je otvorio prostor Menezu, ali sve je sjajno pratio Kenan Hasagić. Samo se čuju navijači Bosne i Hercegovine. Francuzi ćute i dalje su u šoku. 45. je minut. Čekamo Alana Mura da pokaže koliko će se još igrati u prvom dijelu. Bio jedan kraći prekid. Pjanić odlično za Mujđu. Potpuno sloboda desna strana. Sjajno je uradio Milan Pjanić. Mujđa. Tražio je Misimovića. Odbija se lopta ponovo Mensuru Mujđi. Peta za Pjanića, a ovo za naš tim. Fantastična igra u prvom poluvremenu. Samo od 20. do 35. minute Francuzi su imali više lopte u svom posjedu. Evo opet prilike. Ovo da li je bio offside, da li se lopta odbila od Pjanića, to je pitanje. U svakom slučaju, Alžder Ros, minut samo, je pokazao da je to bio offside. Minut će se još igrati na Sandeniju u prvom poluvremenu. Vino Spahić za Kenana Hasagića. Poluvreme i snova na stadionu Francuska u zadnjoj utakmici kvalifikacija grupe D. Jer nakon prvih 45 minuta Bosna i Hercegovina će imati 22 boda na vrhu tabele. Naravno, ostaje još drugo poluvrijeme. Vraćena lopta Ramija, Loris u aut. Ovo je možda i najbolja slika francuske igre u prvom dijelu. Potpuno razočaran maločas Loran Blan. Ne može da vjeruje da je njegov tim ovako sabijen na svoju polovinu. 30 minuta od ukupno 45. Medunjanin. Aut za naš tim i svakog trena treba očekivati da Craig Alexander Thompson, dobri Thompson u prvom dijelu, označi da je prvi dio završen. Ostaje još 45 minuta u kojoj će naš tim ući još lakše. Neće imati puno vremena za odjavu. Poluvrijeme i snova reprezentacije mogao probuditi u drugom poluvremenu. Evo Blana. Počinje drugi dio, posljednjih 45 minuta koje igraju reprezentacije Francuske i Bosne i Hercegovine u grupi D kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Ko će direktno, ko je baraž, pokazat će nam drugo poluvrijeme. Za sada je naš tim bliži cilju. Pjanić, izuzetan u prvom dijelu, kao i Misimović. Džeko, već je u kaznenom prostoru, pored njega Abidal, šutira Edin Džeko, ostaje 0-1. Imao je još jednu izuzetnu šansu Edin u 24. minuti, kada mu je lopta prešla preko lijeve noge i otišla pored gola. Imao je Lulić sjajnu priliku u 5. minuti, ali imao je i remi u 9. No sve u svemu, naš tim mnogo bolji u prvom dijelu. Igraju vrlo mirno, snažno, stameno, taktički izvanredno, ne ispadaju. Sa druge strane, samo štoper Rami je ispao nekoliko puta. Sjećate se, na kraju krajeva njega je prevario Edin Džeko kada je postigao gol u 40. minuti, ali ispadao je Rami i u 5. minuti kada je Lulić bio u prilici, kada je poslije toga Abidal intervenisao. Pa je na kraju Edin shvatio da ovo nije veće ovog momka sa brojem 4 koji ga je izuzetno dobro čuvao u prvom duelu u Sarajevu. Večeras ne može. Bar do sada nije mogao. Menez. Erik Abidal. Evra. Maluda. Pokušaj duplog pasa. Džeko pomaže odbrani. Mujđa nije uspio. Maluda. Maluda! Ovo je bilo opasno. Na prvoj stativi bio je Remi. Evo još jednom. Nije uspio ovu snažnu loptu Malude
da sprovede u mrežu već na samom startu drugog dijela Remi. Izuzimajući onu priliku koju sam govorio iz 9. minute, najopasniji napad Francuske u dosadašnjem toku meča. Asmir Begović. Nisam vidio da se zagrijava Begović prije ovog poluvremena, prije početka, oprostite, drugog poluvremena. Vjerovatno je odluka donešena u posljednjem trenutku da Hasagić ostane u slačionici. Patrice se vra. Mobila. Pritisak Misimovića. Kava je. Zadnji pas šalje Novila. Kreće malo da, ali kreće i Asmir Begović. Vrlo važno je za Begovića, koji je upisao, evo večeras, osmi nastup, da sigurnim intervencijama otvori ovo drugo poluvrijeme. Džeko i Abidal. Džeko dolazi do lopte. Pa Rami. Još jedno Misimović. Medunjanin. Ako se ne varam, on je asistirao kod gola. On je brzo izveo na slobodan udarac. Evo možda šanse. Lulić. Greška. Evo na suprotnoj strani. Odlični Mujđa. Prolazi pored Malude. Mujđa. Neugodna lopta. Korner. Peti udarac iz ugla za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Odlični Mensur Mujđa. Imao je bar 6-7 ovakvih prodora po desnoj strani. Mirale Pjaničke lopte. 50. minut. Tu je i Stahić. Lopta ide u sredinu kaznenog prostora prema Edinu Džeki, Misimović. A od za naš tim. Naravno, sada reprezentativci Bosne i Hercegovine neće žuriti. Džeko, odlična lopta. Lulić, Lulić, kome je dati loptu? Lulić i dalje, Lulić, nema ideju. Džeko! Nokautira da mi. Igra se dalje. Pa Abidal. Odlično, otvaramo i drugi dio. Ponovo sjajnih 5 minuta. Sjećamo se da je Lulić u prvom dijelu, baš u 5. minuti, ima odličnu priliku. Mensur Mujđa. Gubi loptu, poigravao se sa Maludom, ali ispreda se. Abidal ispred Edina Džeke. Igo Leris. Već psuju kolege novinari iz Francuske. Nadam se da to ne čujete. Abidal. Ponovo bez ideje Francuzi. Rami. Mubila. Abidal. Maluda. Maluda i Mujđa. Prolazi Goran Maluda. Ali onda Panđa. Odbila se lopta od Malude i pripašće Asmiru Begoviću. Sprema ipak neke igrače. Poslao je na zagrijavanje Loran Blan, svjestan da ovako ne ide. Na klupi ima pored golmana Mandande, Debušija, Kabula, Sisea, Martena, Diaru i Gameira. Na našoj klupi sjede Mravac, Zahirović, Ivričić, Maletić, Ibišević i Zlatan Muslimović. Kaba je. Ušta i to naši štoperi za Begovića. Remi se dosta trudio, ali jednostavno bezni red je zakazao, nije mu davao lopte, nije mu davao prilike, osim ponavljam one u 9. minuti. Džeko, sjaja prijem i ostaje posljednji lopte. Rahimić, na iskustvo. Mujđa, ovo je bio faul, da. Za sada sve vidi Craig Alexander Thompson. Ovo je bio vrlo oštar start. Ostao je Mensur Mujđa na travi. Pušta Thompson.
doktora Karabega da vidi šta se dešava. Ovo je i Golevis. Ništa nije mogao u ovoj u ovom trenutku. Da ipak ovo je i šutira u suprotni ugao. Dobro, udarac izveo je, vidjeli ste kako, Miralem Pjanić. Menez. Ispred njega je Medunjanin i Papac. Ispada Papac. Menez! Ovdje nije bilo ništa. Mislim da bi pokazao četvrti sudija, odnosno prvi pomoćnik, ali ipak žuti karton Spahiću. Ipak žuti karton Spahiću. On nije opterećen žutim kartonima. On je svoju kaznu odradio i ovo mu je prvi karton. Da vidimo kako je ovo isfolirao Menez, pa to je nevjerovatno. Ali apsolutno nikakvog dodira. Vjerujem kad ovo Thompson bude vidio da će se bar malo zacrveniti. No dobro, jer vidio sam odmah da njegov pomoćnik na suprotnoj strani Ross nije digao zastavicu. A to se desilo na 5 metara od njega i onda Thompson, koji je bio udaljen bar 40, pokazuje žuti karton. Evo opasnosti po gol Begovića, Loran malo da će ubaciti. Velika gužva u našem kaznenom prostoru. Na pravom mjestu Papac. Malo da. Ide lopta u zadnju liniju. Rami za Evru. Menez je sada lijevo. On je trebao malo čas dobiti žuti karton. No dobro. Prekršaj pravi Lulić. Joan Kabaje je pauliran. Nasri. Izvukao se na lijevu stranu. Evra. Evra, lopta po zemlji. Panđa. Bez mnogo razmišljenja. Boris šalje loptu u aut. Menez. Erika Bidal. Novila. Rakimić. Uvijeli sa Menezom. Evra. Evra, dobar centar šut Evra. Biće gol out, pokušao je Remi. Ljut je s pravom, Begović, nisu dobro postavljeni bili u ovom trenutku naši igrači. Ali prošlo je bez posljedica. Iz teške pozicije pokušaj, ipak je to bio Goran Maluda. Prošlo je 10,5 minuta nastavka. Gledam razgovor Sušića sa prvim pomoćnikom Borčetom Sredovićem. Vidite, nadam se, rezultat i vrijeme. A od za naš tim je već izveden Džeko preko Šaramija. Nema ideju osim ovako. Rami, kako da zaustavi našeg najboljeg strelca. Rami je inače futbaler Valencije, ovo je 13. nastup i bar do sada mu je i bio nesrećan taj broj 13. Dobar udarac izvodi Miralem Pjanić, oštar centar šutu, ide Džeko, ali ide i Goloris. Otvara se Menezno, nije mu baš sigurno dobaciti loptu, stoga se odlučuje za Abidala, Loris. Gledam u gužu malo čas. Ide Remi, nema ofsajda. Remi, nema baš kome dati loptu. Greška Lulića, Nasri i onda Rahimić. Vrlo fino, joj, rješi Papac. Moglo je biti mnogo opasnije po Francuze, ovako trikolore u novom napadu. Remi ponovo sam. Remi, nezgodna lopta, nije Begović dirao. Biće gol out. Polako Francuzi dižu ritam svoje igre. Malo su uspjeli povezati potrgane konce iz prvih, pa slobodno mogu reći, 55 minuta. Ipak bolje izdanje u nastavku trikolora. Evo izmjena koja sprema Blan, nema više šta da čeka. Odnosno ima, ali nema strpljenja. Učit će Kevin Gameiro sa brojem 20.
Napad Francuske preko Nasrija. Nasri, Papac ga zaustavlja. Traže Francuzi igranje rukom. Ali pokazuje Thompson da se igra dalje. Misimović. Evo jedan dobar napada. Evo jedan dobar napada po lijevoj strani. Odlično se ubacio Lulić. Lulić, Pjanić se okreće. Pjanić nije uspio ostati u posjedu lopte, ali stiže do Nedin Džeko. Džeko. Smiruje Medunjanin. Marin Martin sa brojem 20 i Kevin Gamero ulazi u igru. Lulić. Lulić. Ako nije bilo ruke, bio je korner. U svakom slučaju, lopta za naš tim. Šesti udarac iz ugla. Evo malo čas one situacije kada su Francuzi s pravom istina tražili igranje rukom. Evo dokaza da je digao zastavicu Ross. Misimović kraj lopte. Udarac iz ugla, Džeko u gro planu. Loris boksuje. Menez. Menez, opasan je Menez. Ovo je bio faul, ali nije to vidio Thompson. Možda mala kompenzacija, jer mu je sasvim sigurno pomoćnik rekao da je pokazao žuti karton bez potrebe da Kimić sada ne dobija prekršaju. Bilo bi bolje da ustane i vrati se nazad ako je to moguće. Sada zvižduci Francuzima koji ne žele da izbace loptu. Ne žele da izbace loptu. Toliko o francuskom fair playu. Sada i Blano bi ih traži da izbace loptu, ali ne obazili se. Menez, prekršaj, uđe. I bit će žuti karton. Misimović sada ulože proteste. Zašto Thompson nije prekinuo igru, ali kada već nije pokazao malo čas da je slobodan udarac, vjerovatno je tim vođen odlučio da se igra nastavi. Žuti karton Mensur Muidža. Trebalo bi njemu da je ovo prvi. Ne Nasri. Šta se sada dešava? Evo još jednom. Ista situacija kada je žuti karton dobio Spankić, ovdje faula nije bilo. Evo ga Gamero, Kevin Gamero, izašao je Kabaje. Izlazi i Manuda, uz zvižduke. Nije nikada bio ljubimac francuskih navijača. Martin ulazi u igru sa brojem 12, umjesto Malude. Ovo će sigurno donijeti rotacije. Gamero je napadač Paris Saint-Germaina, izlazi Muidža, umjesto njega Maletić. To je odgovor koji odmah pravi Sape Stušić. Umoren je Mensur Muidža, fantastična utakmica do ovog momenta. Odličnih 60 minuta. Maletić je brz, igra na istoj poziciji, nema promjena. Dakle, u našem timu ovo je bila druga izmjena, prva je bila iznuđena. Hasagić je ostao u kačionici nakon prvog dijela, na gol je stao Begović. Da vidimo kako će ove izmjene uticati na igru Francuske. Dobra reakcija Maletića, prvi korner za Francusku. Odmah ga hrabri kapiten Spakić. Prvi korner, ustao je i Sise i odmah se na noge dižu navijači Francuske. Nasri, dobar centar šut, odličan u skoku Boris Pandža. Još jedan Nasri, ostao jedan fudbaler Francuske u kaznenom prostoru našeg tima, ali kada je vidio da od toga nema ništa, odmah se pridigao. I opet je to bio Rami. Dobra reakcija Lulića. Džeko je ostao na poziciji štopera. Ipak to nije njegova pozicija. Menez ima šansu da šutira. Menez, ništa. Korner broj 2, pritisak Francuske. Nasri će uzvesti drugi udarac iz ugla. Evo Meneza, ponajbolji u timu Francuske večeras.
Dobra reakcija Spahića. I dalje napad Francuza. Menez nema ofsajda. Menez prevario je Spahića. I onda Rahimić. Treći vezani udarac iz ugla za Francusku. Prave Francuzi sada veliki pritisak. Ovo treba izdržati. Opet smo zaspali. Menez. Panđa odličano. Evo prvo kontakta sa loptom Martana. Lulić. Ima li faula? Ima. Dobro, evo predaka. Evo predaka nakon ofanzive Francuza. Pjanić. Rahimić. Treba smiriti Francuza. Joška Maletića. Nasilje uzima loptu. Ispravlja grešku Maletić, a out za naš tim. Vidjeli ste i Blana. Misimović. Između trojice, odbija mu se lopta. Ovo može šanse, Misimović. Ovo je faul za žuti karton. Zabidala. Namjerno je pokupio Zvezdana Misimovića. Thompson izgleda neće pokazati fudbaleru Barcelone javnu opomenu. Ovo je bio start sa namjerom. No dobro. Za sada samo Kabaje koji je izašao u francuskom timu ima žuti karton. Kod nas Mujđa koji je zamijenjen, Spakić i Papac. Ovo je Miralem Pjanić, Panđa je došao, tu je i Spakić da pomogu na skoku. Dogovori Pjanića i Misilovića. Pjanić, ošla lopta, ožal se ništa. Opet Džeko. Ostaje 0-1. Ljuti je Menez na svoje saigrače. Puno nesporazuma ima kod Francuza i neka. Maletić. Maletić rašišćava. Evo možda šanse, Medunjanin. Velika za opasni napad. Lulić. Lulić ulazi u sredinu. Lulić. Lulić šutira. Lako to brani Loris. Malo smo stali. Malo se, čini mi se, i umorili. Medunjanin odlučno je zagradio nasija. Još jednom Haris Medunjanin. Lulić. Ovo čas je istrčao onaj napad i ostao gore. No, sve se dobro završilo. Rahimić pa Maletić. On je svjež. Maletić pada u duelu sa Evrom i dobit će žuti karton. Žuti karton Patrice Evra. Drugi zapisani igrač Francuske. Evo vidite, raširio je ruke i zagradio Maletića, blizu je bio Greg Thompson i pokazao javnu opomenu fudbaleru Manchester Uniteda. Petnaesti nastup Maletića za reprezentaciju, dao je jedan gol. Misimović slabo. Menez i dalje, Menez prolazi, ovo nema faula, ipak ima i to uz žuti karton za Borisa Panđu. Ovo je njemu parni žuti karton. Zbog one podignute noge.
iako malo je arbitara koji bi za ovo pokazali žuti karton, s obzirom da je Menez već prošao i imao loptu na nozi u svom posjedu. Ostavljamo to po strani, 27 metara udaljenost je lopti. Pogledajte, tačno je postavljen bio živi zid, vidjeli ste onaj krug i onda i Thompson vraća još bar metar unazad. Opet četvorica u živom zidu, slobodan udarac po sredini gola. Martan ili Nasri. Martan, brani Begović. Nije želio da rizikuje, naš golman odbija loptu u korneru. Četvrti udarac iz ugla za Francuze, koji nas polako stižu u tom segmentu i po tom statističkom podatku. Naš tim izveo je 6 kornera. Samir Nasri. Nasri. Preleće lopta na drugu stranu, gdje je Menez. Vara Lulića. Odličan igrač. Želi mi Menez. Ali ne da se Lulić. Korner. Šteta. Peti korner. Svih pet u nastavku za francusku reprezentaciju. 69. minut ističe. Ovo su teške minute kada će sve više pritiskati Francuzi, jer jednostavno nemaju drugu opciju. Opet Samir Nasri. Ide Begović i sigurno Asmir Begović. Nema nikoga da istrči kontru, što ga ne žuri naš golman. Već je pomalo spreman u igru da uđe i Adnan Zahirović, logičan i takako potez Sušića. Musimović, Džeko, brani to lagano Loris. Peti udarac u okvir gola koji uputio Edin Džeko. Jednom je lopta pogodila nozu. Zahirović će ući vjerovatno umjesto Misimovića. Malo će tako Sušić zatvoriti ovu utakmicu. Menez. Svjež igrač u sredini, defanzivno orijentisan. Mogao bi biti od velike pomoći. Evo žut. Ne. Dobro. Slobodan udarac, ali opet će biti opasno. Prekršaj Elvira Rahimića. Paul jeste bio, Martan je kovodovan. Ipak Meduljanin izlazi. Ipak Meduljanin. Umjesto njega svježi Adnan Zahirović. Do juče gotovo mladi reprezentativac Zahirović već upisuje peti nastup za tim. No vratimo se ovom slobodnom udarcu sa 23 metra. Ne znam šta koristi od mjera Thompsona, ali uvijek je taj zid daleko, daleko odete. Nasri se namješta. Vjerovatno će gađati bliži ugao. Tako je, Bego izbani, prečka, dobro je. Svaka čast, Asmire. Evo još jednom. Šest u kornerima. Begović siguran. Odlično je otvorio ovaj dio susreta Asmir Begović, nekoliko sjajnih sigurnih intervencija i evo, to je kulminiralo u 72. minuti kada je fantastično odranio slobodan udarac Samira Nasrija. Menez nam zadaje najviše problema u drugom dijelu. Martan uzima loptu, upravo Zahirović. Zahirović, ovo je dobro što radi, vuče loptu na polovinu protivnika i tako prebacuje igru na stranu trikolora, a on za Francusku. Evra.
73. minut. Menes. Evras se ubacio na poziciju kriva. Rakimić ga izblokirao. Onda lopta od Maletića odlazi u aut. Mobila, pa Samir Nasri. Krupni pas, njega i Martana. Nasri. Možda smo se i previše povukli u ovim trenucima. Ponovo Nasri. Prebacuje težište igre na lijevo krivo. Evra. Sada zvižduci i naših navijača Francuzima, ali i francuskih svojima. Pokušava nešto promijeniti Gameiro. Revi, dobra lopta na desnu stranu. Evo centar šuta, prejako. Treba to pustiti u aut, naravno, i polako pokušati prenijeti loptu na polovinu trikolora. Janić. Misimović, a od za naš tim. Evo još jednom onog odličnog udarca Samira Nasra i sjajna intervencija Asmira Begovića, potom Panđa u korneru. Maletić, Džeko, Džeko, prolazi pored Abidala, Edin Džeko, prolazi pored Lamija, Džeko, nije imao snage za bolji šut, potom Loris nesiguran. Bio je Lulić sam na lijevoj strani, nije ga Džeko vidio. Evra. Evra. I tekako zna dobro probiti po lijevoj strani, počeo igrati kao krilo. A potom vraća na beka Lulić. Sjajno mu se otvorio Spahić. Kako samo osjeća igru Emir Spahić. Lopta se od Revijera odbila u aut. Sušić miran, naizgled miran i Laurent Blanc. Evo još jednom sjajnog probora Edina Džeka. I na kraju nije imao snage za bolji šut i ovaj slab udarac zadao je probleme Lorisu. Još 15 minuta. Plus zaustavno vrijeme. Igre na stadionu Francuska. Maletić. Panđa. Rakimić. Od početka je ovo bilo loše. Ubacuje se Martan. Ipak je to Nasri, Nasri. Ovo penal. Jao, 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 jao. Čista nesreća. Ostavio je Spahić nogu nazad i penal u 77. minuti. Evo još jednom Nasri. Negdje otprilike na liniji. Ovdje su skočili svi da vide šta se dešava, pa i ovaj nervozni Francuz. Nasri ili Begović, da li će se ponoviti Ren, voljeli bismo. Nasri šutira, 1-1. Koliko sreće imali su sada Francuzi. Evo još jednog tog duela. I evo, gdje se to sve desilo na liniji. Potom Nasri siguran.
ne mogu da vam opišem sada šta rade ovdje takozvani novinari i koliko ometaju moj rad. No dobro. Abidal. Panđa. Vraća loptu Maletiću da izvede taj slobodan udarac. Bude se navijači Krasinske. Znaju da ih ovaj gol Samira Nasija sa 11 metara vodi Ukrajinu u Poljsku. Prekršeno Pjanićem. Spahić. Ne uspjeva Lulić doći do lopte. Rastrčali su se Francuzi. Još prema blani Živnira Sisea. Izjavljivali su Francuzi da žele u velikom stilu da odu na evropsko prvenstvo. Želi da iskoristi ovaj moment, krizni moment za naš tim, Laurent Blanc, i ubacivanjem još jednog klasičnog napadača možda i riješi pitanje odlaska na evropski šampionat. Remeljer. Napad opet po desnoj strani. Remi. Dobar start Saše Papca. 80. minut. Treba što prije zaboraviti onaj gol i pokušati napasti Francusku bar još jednom. Nova greška, dosta prostora za Revejera. Nasri. Hoće li konačno biti zaustavljen Spahić? Misimović, vrlo fino. A od za naš tim. Ovo je Revejer. Kako su samo odahnuli navijači Francuske nakon onog pogotka sa 11 metara. Evra. Medila. Zato bio Martan, izvinjavam se. I evo izmjene, Reviće van igre. Još jednom gledamo onaj pogodak Nasrija sa 11 metara. Lojik Revi izlazi iz igre umjesto njega. Ipak Dijara. Ipak Dijara, a ne Sise, kako sam prvobitno vidio, jer pozvan je bio da se skine i Sise. Dijara je defenzivni vezni.
Poštovani gledaoci, pozdravi iz Sarajevskog studija televizije Bosne i Hercegovine. Nažalost, izgubili smo vezu sa našim komentatorom Zoranom Šuko. Po onom što smo čuli, dosta toga se dešavalo tu oko komentatorske pozicije. Bilo je kolega francuskih koji se nisu ponašali baš najkorektnije, najbolje. Nisam siguran da li je to zbog toga došlo do problema u vezama, ali evo pokušat ćemo zajedno ispratiti sam finiš ove utakmice i nadati se čudu, nadati se golu naše reprezentacije koji bi donio plasman na prvenstvo Evrope. Dosta prostora sada imaju Francuzi, vremena je malo, minuta 87. Nasri. Nasri, lopta u prazan prostor, ide Begović, dobro je, ostaje. 1-1, Gaminero je bio u naletu, igrač koji nam je napravio dosta problema u drugom poluvremenu kada je ušao u igru. U prazan prostor, iza naše odbrane, dobro je sve to prošlo. Imamo li snage za još jedan protuudar, za još jedan napad, za još jedan pokušaj? Evo Pjanića, Janić, ovo je slobodan udarac, evo možda prilike za Miralema Pjanića, a bi dal, ako sam dobro vidio, ne, Dijarače, dobiti žuti karton, to nas sada ne interesuje, minuta 88, možemo li ponoviti 93, može li se ponoviti Kostadinov koji je tada na parku Prinčeva Francuzima zabio golu. 90. minuti, Francuzi tada nisu otišli na prvenstvo svijeta u Sjedinjene Američke Države. Zna i goloris kakav je izvođač slobodnjaka Miralem Pjanić, ali tu je i Misimović, vidjet ćemo. Poslušajte ovo, Miralem Pjanić, 30 metara. Bosanski Juninho, može li do gola? Pjanić, jau, dobro je. Ostaje 1-1, ali ima još nadje, gleda Pjanić, ima li kornera, nema, šteta, teško se može doći sada do prilike, gledamo još jednom pokušaj Pjanića, pored živog zida, nikoga lopta nije dirala. 2 minute do kraja, plus sudijsko vrijeme. Gaminero i Panđa u skoku. Sada Zahirović. Evo Zahirovića. Dobra lopta prema naprijed. Novi prekršaj. Treba sada ići u 16 metara Francuza. Treba baciti sve karte u napad. Nema veze iako primimo gol. Idemo Edine, idemo još jednom savladati Lorisa. Misimović, ovo će ići odmah u kazneni prostor. Je li vrijeme da možda i Begović krene naprijed? Mislim da nije još, ali vidjet ćemo, 90. minuta. Misimović će to ubaciti u 16 terac. Veliki broj Francuza u kaznenom prostoru. Misimović, ide to, Loris. Nije svirao ništa, Motram. Ali evo kontre Francuza. Rahimić je ostao nazad. Martan. Još jedan džoker sa klupe. Misimović pored njega. Aut je za reprezentaciju Francuske. Koliko će Motrem odlučiti produžiti ovu utakmicu, vidjet ćemo. Gledamo još jednom. Papac je bio u skoku. Loris bolji u nastavku akcije. Evra je naš kapiten, Emir Spahić. Nasri. Spahić. 4 minute će se još igrati na stadionu Francuska. 4 minute nade. Odlična akcija, brz protok lopte, Lulić. Krenuo je naprijed i Saša Papac, evo Lulića. Dobro se ubacuje Pjanić, nije prošao centar Šudbiće. Out za našu reprezentaciju, idemo sada krenuti svi naprijed. Rami je igrao posljednji, kako loše izbačena lopta iz auta. Ali dobro je, evo Zahirovića. Lulić. Mvilja, iza njega. Šteta. Nije uspio ovaj dupli pas, evo Martana. Ofsajd je, jeste. Veliki. Za Gaminera. Nemamo još uvijek vezu sa kolegom Zoranom Šukom. Ide lopta naprijed, hoće li biti korner? Džeko gradi, pušta tu loptu. Idemo sada svi u kazneni prostor. Idemo Asmire, idemo i Elmire, idemo svi tu u 16 teras. Nemamo šta izgubiti. 92. minuta. Francuzi se također vraćaju. Treba nam sada jedan dobar korner. Misketa
Ide to, ipak Begović ostaje. Misimović na drugu stranu, Popac! Jao, bilo je blizu. I dalje je opasno. Evo Spahića. Svira motren prekršaj. Šteta. Dobar korner je to bio. Gledamo još jedno. Preletjela je lopta Lorisa. Papac je bio ipak preblizu. Nije mogao zahvatiti loptu onako kako je želio. Ostaje 1-1. Kakvu utakmicu su večeras odigrali naši momci za čistu desetku, ali eto, imamo ovih 1-1, Francuska je to ipak, ali po ovome, pa ne znam, ako budemo u baražu, a evo, po svemu sudeći da hoćemo, mislim da se ne smijemo plašiti niti jedne reprezentacije, niti jednog protivnika. Sa ovakvim pristupom, sa ovakvom igrom, sigurno možemo na evropsko prvenstvo, možemo biti ponosni na sve ono što smo večeras vidjeli na Stade de France. Iz penala su nam Francuzi dali gol. Sada se tu malo zakomplikovala situacija, Maletić i Begović, dobro se završilo. U skoku Zahirović, 93. minuta, Revier, Francuzi imaju loptu, Martin. Ponovo, to ide nazad za igrača Liona, evo Nasrija. Odnosno, to je Gaminero, oprostite. Martin, Panđa pored njega, bit će ubacivanje sa strane za Francuze. Preiskusan je Blanc, preiskusni su francuski reprezentativci, čuvaju loptu. Pa pogledajte ovaj izraz lica Lorana Blana. Aut je za našu reprezentaciju, 60 sekundi, tačno vremena. Tužni smo zbog ovih 1-1, ali možemo biti ponosni, možemo biti sretni, možemo vjerovati da ovi nogometaši koji nose dres reprezentacije Bosne i Hercegovine mogu napraviti taj iskorak, ali nećemo prejudicirati. Ima ovdje još 40 sekundi. Zahirović uzima loptu. Šteta, nije to prošlo za Lulića, bit će ponovo ubacivanje za našu selekciju. Kriju sada tu Francuzi loptu, evo, tek sada ona dolazi do Spahića. Treba to vratiti možda Begoviću, pa odmah uputiti prema 16-tercu, s obzirom da nema mnogo vremena. Spahić ne prolazi. Tako je, ide to od strane Zahirovića. Čini mi se da je Evra tu ušao u sredinu. Pjanić. Ništa. Čuvaju Francuzi loptu. Kako smo bili blizu, ali nema veze, ima baraž, ima nada. Moramo vjerovati da ovaj tim može do plasmana na evropsko prvenstvo. Kraj svira, motrem 1-1.